Pozdrav iz studija Kontakt Plusa. U okviru serijala kojim predstavljamo kandidate na lokalnim izborima zakazanim za 12. oktobar, razgovaramo sa Nebojšom Milićem ispred građanske inicijative Novo lice Narodna pravda, kandidatom za gradonačelnika i odbornika u opštini Severna Mitrovica. On je ujedno i jedini kandidat ove političke opcije u opštini Severna Mitrovica. Gospodine Miliću, dobar dan. Dobar dan. Šta vas je navelo da se kandidujete za gradonačelnika opštine Severna Mitrovica i šta je uticalo na odluku da budete jedini kandidat stranke u ovoj opštini? Vidite, kandidovao sam se zbog ove situacije koja je trenutno sada na severu, zbog odluke i postupaka koje je uradila Srpska lista, gdje su opštine predali Albancima na upravljanje, iako Albanci samo čine jedan manji procenat građana Severne Mitrovice. Razlog zašto sam ja jedini je zato što je vrši se veliki pritisak na naše, da kažem, simpatizere i na lica koje su trebali da budu na listi za odbornike, zato što su određenim licima zaprećeno da će biti isterani iz posla ili da će im ukinuti socijalne davanje od 20 i 40 hiljada dinara. Tako da sam ja jedini sada trenutni koji je za gradonačelnika i za odbornika, a 6 lica koji su trebali da budu sa nama, oni su se povukli. Da li se vi eventualno suočavate sa nekim pritiscima? Pa, znate kako, za parlamentarne izbore bilo je nekih, da kažem, poziva, pritisaka, mada sad za ove niko nije vršio pritisak. Po čemu se Novo lice Narodna pravda razlikuje u odnosu na ostale političke subjekte za ove izbore? Pa vidite, jedna prosto, da vam kažem, jedino, možete da nađete da trenutno niko od članova Novog lica Narodne pravde, nema primanja iz Srbije i nisu mogli da vrše pritisak na nas i predstavili smo jednu iskrenu i pokušali smo ranije da se ujedinimo sa ostalim partijama, ali isti nisu htjeli zato što nismo dobili garancije da će iko da neće se povući sa izbora, da neće se povući kad od njih zatraže. I jedini smo predstavili i sada predstavljamo iskrenu opoziciju koja podržava promjene koje će biti u Srbiji i podržava novu vladu koja će biti formirana nakon izbora koji budu bili u Srbiji. Kakve to promjene očekujete? Pa očekujemo promjene, prvo očekujemo promjene što se tiče odnosa vlasti u Beogradu prema građanima na Kosovu i prvenstveno prema građanima Severne Mitrovice, jer ovdje građani svi zavise od primanja iz Srbije. Ona lica koja ne budu poslušala naređenja koje je trenutna vlast traži od njih, oni budu sankcionisani i sterani iz posla. Mi to ne želimo da radimo, niti hoćemo nekoga da teramo da radi nešto ili da tražimo od njih da postupe drugačije. Mi želimo da imamo jedan konstruktivan dogovor sa građanima i sa građanima srpske nacionalnosti i sa građanima albanske nacionalnosti. Kako protiče kampanja prema vašem mišljenju do sada? Kakva je bila? Pa znate kako, za sada nema nekih pritisaka velikih, mada vidimo da opozicija, odnosno da vlast trenutno pokušava na sve načine, preko kluba penzionera, preko radnika bolnice, radnika škola, vrši se pritisak na njih, pozivaju se, traže se sigurni glasovi, svako od njih mora da dostavi siguran broj glasova koji može da obezbedi. I to je, i za parlamentarne izbore koji je bio, isti je problem bio i tada kao i sad. To niko nije do sada ni istražio, niti je pokušao da proveri te navode. Na koji način vaša stranka sprovodi predizbornu kampanju? Nama je jedino stalo da probamo tako što ćemo sa građanima lično da pričamo i da im objasnimo naš program, naš cilj i zašto se uopšte Narodna pravda, odnosno Novo lice Narodna pravda zalaže. Mi gledamo da, pošto mi smo, da kažem, mala stranka,
odnosno građanska inicijativa. Mi trenutno, znači, nemamo novca da bi mogli da plaćamo neke billboarde ili spotove i to, i onda više pričamo sa građanima i pokušavamo na taj način da im objasnimo šta znače ti izbori i šta znači glas ako nama povere. Dotakli ste se programa vaše stranke. Da li možete da nam kažete kakvi su vam planovi što se tiče opštine Severna Mitrovica i ukoliko budete postali gradonačelnik, šta je ono što ćete prvo uraditi u ovoj opštini? Pa vidite, prvo što počeo bi od ovog vašeg drugog pitanja. Prvo što je najvažnije, znači u ovoj opštini treba odluke da se donose tako što će se saslušati ljudi koji žive tu, i Albanci i Srbi. Znači, ne sme da se donose odluke na štetu jednog ili drugog naroda. Znači, a što se tiče same Mitrovice, mi želimo da otvorimo, znači da se narod trenutno zavisi samo od tog primanja. Mi želimo da otvorimo jednu industrijsku zonu koja će biti, znači, u sastavu Mitrovice, gdje će se omogućiti licima koji žele da otvore svoje biznis, da mogu da uz neke minimalna davanja, dažbine, da mogu da otvore svoju, u okviru te industrijske zone, svoje biznise, i planiramo da se mladima omogući da imaju neke, da kažem, da se gradi kulturni centar koji nama nedostaje. Iako zadnjih 20 i nešto godina ništa nije uloženo, mi planiramo da sagradimo kulturni centar gdje će u sklopu tog kulturnog centra biti i sportsko-rekreativni centar. I gdje će to biti jedna sa bioskopom, gdje će biti centar za okupljanje mladih koji trenutno nemaju ništa sem da odlaze po Srbiji ili negdje na drugom delu gdje bi mogli da nešto sebi, ako im je potrebno. Da se vratimo malo na vaš program uopšte vaše stranke. Rekli ste šta su prioriteti što se tiče Mitrovice, ali generalno šta sve sadrži vaš program? Pa vidite, u našem programu imate deo vezano, rekao sam, za kulturu, imate deo koji je vezan za razvoj preduzetništva i imate deo gdje je vezan za infrastrukturu. Mitrovica, kad pričamo o Mitrovici samoj, postoji veliki problemi sa infrastrukturom. Tu je vodovod, tu je kanalizacija, tu su putevi, odnosno parking mesta. Znači, to su sve, ili recimo pijaca koja je sagrađena pored reke Ibar, ali neadekvatna i ne služi ničemu. I to su sve problemi koji bi mi rešili, koji bi mi napravili da omogućimo ljudima da mogu normalno da parkiraju vozila, da imaju pristup pijaci, pristup prodavnicama, znači da mogu normalno da rade i da žive. Gde ćete naći sredstva za sve to? Pa znate kako, sredstva ima. Sredstva imaju, recimo, postoji budžet za razvoj Severa koji finansira se od carine. Tu rukovodi trenutno Evropska unija. Postoji novac koji bi sutra uložila nova vlada Republike Srbije i naravno vlada Kosova. Znači, međutim, postoje i međunarodni donatori koji su zainteresovani za te projekte i koji bi uložili novac u te projekte. Pod kojim brojem nastupate? Pod brojem 126. Koja je vaša poruka biračima? Poruka biračima je bila da najzad razmisle lepo kome će dati glas. Jer ovi izbori znače, ako žele promene i žele da dođe, da bude bolje, neka nama daju glas i neka dobro razmisle, jer ovo su izbori koji znače za opstanak Srba. Znači, ako nastavimo ovako kao narod, mi ćemo da ne stanemo s ovih prostora. Hvala na gostovanju. Hvala i vama. Hvala i vama što ste bili sa nama. Nastavite da nas pratite i saznajte ko želi da vodi vašu opštinu.